رسول الله رسول الله. Drago mi je da sam imao priliku da govorim na ovom websajtu CelebrateMercy.com i pozivam sve Bošnjake, ma gdje bili, da se pridruže ovoj akciji milosrđa i milosti, jer Allahov poslanik Muhammed a.s. je milost cijelom čovječanstvu. Selamim vas sve iz Sarajeva i želim vam ugodan dan, ugodnu noć i da se družite uvijek u veselju i radosti i da tražite uspjeh na ovome svijetu i spas na drugome svijetu. Neka vas Allah čuva ma gdje bili. Assalamu alaikum. Habib Allah.